Cijenjeni slušatelji, topao i srdačan pozdrav. Ovaj Božić nam upravo označuje dolazak Sina Božjega, dolazak samoga Boga među nas. I trebalo bi iskoristiti zapravo sve od večeras, pa od badnje večeri, pa prvi dan Božića, pa drugi, pa treći, pa sve dani do nove godine, pa do tri kralja. Trebalo bi prestano samo jedno, upijati bezuvjetnu Božju ljubav. Samo se podsjetiti, poštovani cijenjeni slušatelji, da Bog ne ljubi tebe zato što si dobar, niti te Bog mrzi, jer on to nikako i ne može, niti će te kazniti i odbaciti zato što nisi dobar, nego Bog ima samo jednu jedinu čežnju, jedno jedino djelovanje da te spasi. On dolazi da spasi, a ne da sudi. On dolazi zapravo da vidi, dijagnosticira tvoje boli i patnje, i da te digne iz tvojih muka, iz ponora tvojih boli, patnji. Bog dakle dolazi da ti kaže da te voli zato što ti postojiš, zato što te je On stvorio, što je u trenutku začeća On tebi udahnuo tvoju duhovnu dušu, a to znači tebe načinio čovjekom. Jer po duhovnoj duši si tek čovjek, tad si postao osoba, intelekt, savjest, sloboda, svijest. Tad si postao kreativan, u pravom smislu riječi, dakle, na Božju sliku. Jer da je Bog iz prirode stvorio čovjeka, da je to razvilo se od majmuna, kako nam žele još uvijek neki naivni neznanstvenici, odnosno oni koji ne znaju što je znanost, da je Bog dakle stvorio od majmuna ili životinja čovjeka, čovjek nikad ne bi bio sličan Bogu i ne bi nikad govorio, mislio i stvarao i ravnao svijetom, čovjek ne bi bio čovjek, nego samo neka naprednija možda životinja. Čovjek je dakle od Boga. Iz Božjeg srca je izišao svaki od nas. Od roditelja smo dobili naše tijelo i psihu. To je ono što nasljeđujemo, dakle, to je ono što prolazi kroz oca i kroz majku. Ali ono po čemu si ti baš čovjek, odgovoran, slobodan, sposoban, neizmjerno, imaš dakle sposobnost da se izvučeš iz svake bolesti, iz svake ovisnosti, da se izvučeš iz svih svojih nevolja i teškoća, osobnih, bračnih, obiteljskih, svojih građanskih, iz svojih dakle svih mogućih bolesti, to je upravo to što je Bog u tebe stavio, besmrtnu dušu, duhovnu dušu. Ti si dakle po tome čovjek. I upravo bi zato bilo dobro da ovog Božića iskoristimo sve to i da Božić postane zapravo praksa hagioterapijska i praksa evangelizatorska. Bilo bi to prekrasno, poštovani slušatelji. I zato je dobro da ne prestano učimo i dobro je da svakog utorka slušamo, ali da pamtimo i da to provodimo u djelo. Ne vrijedi puno, poštovani slušatelji, govoriti o tome da odričem se zla, ne želim psovati, neću ogovarati. I kad to kažeš, ti se zapravo baviš grijesima. I drugo, kad to kažeš, neću ogovarati, neću psovati, neću krasti, ti samo kažeš da nećeš to. Ali ja te pitam, a što hoćeš? Rekao bih ovako u slici, ako ti meni kažeš da ideš u trgovinu i da tamo nećeš ukrasti baš ništa, kakva korist što ideš u trgovinu i što si to tako plemenito rekao, ako ništa dobro nećeš kupiti? U trgovini se ide da se nešto dobro kupi, donese, a ne da se ne krade. Naš kršćanski život dakle ne sastoji se u tome da ne griješimo, nego da činimo dobro. Isus nije rekao daje vam novu zapovjed, nemojte više griješiti, nemojte se mrziti, nego je rekao ljubite se. I to je dosta. Prema tome, dakle, ovoga Božića, poštovani slušatelji, osobito vi koji se osjećate duhovno teško opterećenima, ovisnicima, bolesnima, dakle, suicidalnima, depresivnima, počnite od večeras činiti bar jedno dobro djelo. Ako ništa drugo, onda barem onima koji su oko tebe, reci neku dobru riječ, neku dobru primjedbu. Reci im, ma zgodni ste danas, lijepo govorite, lijepo mi izgledate, ovo je dobro jelo koje ste mi napravili, baš je lijepo što sam među vama. Pohvalite nekoga, recite toplu riječ, jer riječi liječe čovjeka. Još više nego djela. Često puta mislimo da je baš važno dati nekome. Pa me ljudi pitaju, pa ovih dana samo prosti, pa prosti, pa prosti. Kaže, ja imam samo mirovinu jadnu, jedva od nje živim. Kaže,
Htjela bi dati, kaže, šta da radim? Pa rekao, nemojte nikome davati, pa imaju Caritas, imaju socijalni rad, imaju Crveni križ, imate stotine načina da se oni pomognu. Ali ono što im možete napraviti, to je da im reknete toplu riječ. Da im reknete, dragi moj, rado bi vam dala, ali nemam ni ja. Ali da znate, ja vas poštujem, ja vas cijenim, vi ste dragocjen čovjek, još nešto, vi biste mogli si zaraditi, vi biste mogli nešto drugo učiniti, vi biste mogli još nešto raditi, a ne samo stajati na ulici i profesionalno vući ljude za rukav, neka izvuku i posljednju kunu iz džepa. Bila je radosna. I znam da koliko god mi davali ljudima novac, nećemo im puno pomoći, ali ukoliko s njima razgovarate kao sa čovjekom, ukoliko hoćete poslušati njihove muke, ukoliko im da znate reći toplu riječ, da ćete vrlo rado stajati s njima i pred njima, napravili ste neizmjerno puno. I ako im još obećate da ćete za njih moliti, još ste više napravili. Sigurno onda kad možete, dajte i ponešto, koju kunu, pomozite svakako. Ali mislite na to da danas je sve više takozvani profesionalnih, dakle, prosaca koji idu tražiti zato što im je to profesija, što oni neće raditi. Ima oni koji ne žele ozdraviti psihički ili kako, zašto, da bi mogli isto tako se neprestano tužiti i onda dobivati umjesto raditi. Prema tome, dakle, rekao bih ovo, ima nas prepuno duhovno bolesnih. I upravo Caritasu bi trebala biti jedna dobra hagioterapija da takve ljude liječi, da se oni znaju sami pomoći, da ne budu stalni ovisnici o drugima, da ne prave u sebi navike negativne, da ništa ne rade nego samo traže, da plače, jauču ili prijete da bi nešto dobili, nego da sami se znaju pomoći, da znaju se izvući iz zla. Jer to je sve duhovna bolest što se pojavljuje među nama. Nije to siromaštvo o kojem želimo govoriti. I kad slušamo na radiju, na televiziji, druge ljudi nemaju, stalno se viče kako Hrvati nemaju, onda mi je to jasno da i televizija, i radio, i novinar, da su duhovno teško opterećeni i bolesni i traumatizirani, ne bi inače tako stalno govorili negativno. Nego bi radije davali dobre vijesti, radije dobre recepte ljudima kako da najprije sebe ozdrave, jer kad ti sebe prihvatiš, kad zavoliš sebe, kad se spojiš s Bogom, kada počneš ljudima praštati, to si sposoban čuda i sačinjen. Tada vidiš gdje ćeš i zaraditi i dobiti i gdje možeš živjeti kako treba. To je ono što nam danas neizmjerno manjka i ono što nam treba. Evo, ovaj Božić bi upravo htio to donijeti. To je prvo što sam htio vam, poštovani slušatelji, večeras reći. Iskoristite ovaj Božić. On je prepuna apoteka, prepuna ambulanta lijekova i lijekova da ozdraviš čitavo svoje biće. Jesi bolestan od raka, pridruži se Isusu, zagledaj se u njegove jaslice, dodirni ga i reci, molim te, kao ona žena što je ozdravila, što te dodirnula samo na rubu tvoje haljine, i ja želim ozdraviti. Da li patiš od psihičke bolesti, recimo, gospodine, htio bi zdravo reagirati, zdravo raditi, zdravo činiti. Jesi li siromah, dođi, dotakni ga, reci, ma i ti si bio siromah, ti si sve moguće Bog i možeš mi pomoći da ja od siromaka postanem bogat. Ako si na bilo koji način, dakle, jadan, osamljen, ako si ovisan o alkoholu, drogi, o igricama, o kojoj čemu drugom, dođi, recimo, ti si sloboda i to je glavno Isuse da si došao nas osloboditi. Hajde, učini to. Moraš me učiniti. Ne možeš dopustiti da te ja molim, da ti šutiš, Isuse. Recite Isusu sasvim otvoreno, jer on je čovjek, a ne samo Bog. I razumije. Odlično govori hrvatski, da pače. Evo, ovog Božića bi bilo dobro da tako doživimo njega.